Poštovani gledaoci televizije Kanal 25, krenula je utakmica 17. kola Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. Danas u Užicima jedan od derbija kola. Sastaju se vodeći Tekstilac i ekipa Podunavca iz Belegiša. Biće, koliko vidimo, dosta dobra i kvalitetna utakmica. Podunavac jeste novajlija u ligi, ali gosti imaju kvalitetan sastav.
Sa druge strane, ekipa Tiksilca je u velikom naletu, tako da se očekuje dobra igra i sigurna pobjeda domaćina koji će i danas igrati u beloj opremi kao i prošlog puta i ovoga puta gostujući tim u plavim dresovima. Za sada na početku utakmice videli ste onu kratku čarku između igrača jednog i drugog tima. To nagoveštava dobar i kvalitetan fudbal danas. Izuzetno je hladno ovde na gradskom stadionu, ali postoje uslovi za jednu kvalitetnu fudbalsku predstavu. U ovom delu prenosa ja ću vam saopštiti sastave i jednog i drugog tima. Ima i nekoliko izmena u ekipi Tiksilca u odnosu na prvo prolećno kolo i meča protiv Naftagasa. Dakle, sastav Tiksilca, 12 braći Bojan, 5 Marjanović Nikola, 7 Davidović Ivan, on nije igrao prvo kolo iz objektivnih razloga, potom 8 Zulfić Irfan, 9 Šavija Stefan, 10 Plavšić Miloš, 11 Vajsavljević Aleksandar, 15 Veselinović Mlade, 16 Nikolić Lazar, 18 Anđelković Nikola i 19 Luković Marko. To je uglavnom tim, možemo slobodno reći, najbolji tim ekipe Tiksilca kojeg forsira šef struke Milovan Pankov. Na klupi za rezerve u domaćem timu su Studen Nikola, Ćirić Veljko, Šiškov Marko, potom Ignjatović Miloš, Đurić Dejan, Zekić Miloš i Šormaz Stefan. Sastav gostiju iz Belegiša: 12 Vidaković Milan, 2 Jovanović Nikola, 3 Roganović Veljko, 5 Milosavljević Nemanja, 6 Maksimović Vladimir, 7 Đorđević Miloš, 9 Labović Marko, 10 Spasić Kosta, 11 Ranđić Vuk, potom 15 Pajković Vladimir i 17 Radujčić Uroš. Na klupi za rezerve trener gostio Mačajac Dušan ima Vlajić Vuka, Kačar Nemanju, Musu Alena, Krantić Luku, Mogošu Danila, Stanković Stevana i Jovano Petra. Glavni sudija današnje utakmice Mrđa Neđo iz Pančeva, kome pomažu njegovi sugrađani Vladimir Radosavljević, Marko Neumović i Nemanja Domazetovski. Delegat ujedno i kontrolo suđenja je Katalinić Aleksandar iz Zapatina. Toliko u uvodnom delu prenosa, a sada krećemo sa prenosom dešavanja na terenu. Lopta pripada igračima u plavoj opremi, to su gosti iz Belegiša. Oba tima su na startu proleća zabeležili te važne startne pobede istovetnim rezultatom od 2:1. Inače, Tiksilac i Podunavac su po prvi put zaigrali u prvenstvenim nadmetanjima prošle jeseni i to u Belegišu, gde su više uspeha imali gostujući fudbaleri. Eto, ekipa Tiksilca ima priliku da ugosti ekipu iz Belegiša koja pripada opštini Stara Pazova. Napade u domaći preko Marjanovića koji kombinuje sa Nikolom Anđelkovićem. Pas prema Vajsavljeviću koji je izgubio loptu, Anđelković. I on je pogrešio. Napade u gosti preko Roganovića, potom Labović. Plavšić, Zulfić, Nikolić, Vlajsavljević, potom Veselinović. Davidović je zauzeo svoje mesto kraj leve aut linije. Šavija prema Nikoliću, prilika možda za domaće da se učini nešto više. Dobra situacija, pokuše Šavije, međutim nije urodio plodom ovaj atraktivan potez Stefana Šavije, koji je vođa navale u ekipi Tiksilca. Eto, prva uzbuđenja beležimo negde u 9-10. Minutu meča. I dalje mreže miruju, nema promene rezultata, nerešeno je 0:0. Deseti minut je u toku. Tiksilac, Podunavac, bez golova, 0:0. Lopta pripada gostima, koji kombinuju svoje polovine, Jovanović i Roganović. Pas prema Laboviću,
koga prati Marjanović. Luković. Šavija se ukliznuo, nije došao do lopte. Potom kapiten Spasić. Dosta oštar start Plavšića, biće žuti karton. Biće žuti karton, vrlo oštar start Miloša Plavšića. Duel dve desetke, teže prošao kapiten gostiju Kosta Spasić. Opet gužva na polovini ekipe Tekstilca. Dakle, u 10. i 11. minutu prva javna opomena na utakmici. Dosta je nervozan Irfan Zulfić. Verujemo da će se strasti smiriti i da će utakmica nastaviti da se odvija svojim tokom. Domaćini žele taj nastavak uspešne serije koja traje već punih šest prvenstvenih kola. Ako se računa, odnosno ako se računaju rezultati u pripremnom periodu, Tekstilac je imao zaista odlične rezultate i u pravo vreme ušao u formu i to na startu proćnog dela prvenstva, što je najbitniji moment, jer ovaj nekako prvi takmičarski ciklus može mnogo toga da odredi kada je u pitanju plasman ekipa u Republičkoj fudbalskoj ligi Grupa Vojvodina. Dakle, žuti karton u domaćem timu dobio je fudbaler sa brojem 10 Miloš Plavšić, koji je tokom zimske pauze pristupio Odžačanima. Reč je o vrlo iskusnom fudbaleru koji će mnogo značiti plavo-belima u borbi za šampionsku titulu. Vidimo da gostujući fudbaleri imaju veliki motiv na današnjem meču. Možemo slobodno reći da je to jedan od derbija kola Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. Jok ekipa Podunavca zauzima mesto u sredini prvenstvene tabele. Ali očigledno da su gosti iz Belegiša premirani od strane omladinca iz Novih Banovaca, tima koji je trenutno, možemo slobodno konstatovati, možda i jedan od glavnih konkurenata ekipe Tekstilca u borbi za prvo mesto, iako tim iz Novih Banovaca zaostaje punih 8 bodova u odnosu na ekipu Tekstilca. Brać je prosledio loptu ka svojim napadačima, bori se za loptu Vlajsaljević, na kraju lopta završila put u autu i pripaće igračima u beloj opremi. Ide Vlaj Savljević, da li će doći do lopte, ipak neće. Tako da gosti iz Belegiša imaju priliku da organizuju novu akciju. Ukoliko ste se u ovom momentu uključili u naš televizijski prenos, poštovani gledalci, ja ću vam još jedan put saopštiti sastave i jedne i druge ekipe. Tekstilac, Brać, Marjanović, Davidović, Zulfić, Šavija, Plavšić, Vlaj Savljević, Veselinović, Nikolić, Anđelković i Luković. Podunavac, Vidaković, Jovanović, Roganović, Milosavljević, Maksimović, Đorđević, Labović, Pasić, Ranđić, Pajković i Radujčić. Trener domaćina Milovan Pankova, trener gostiju Mračajac Dušan. Lopta u posjedu domaćih fudbalera. Veselinović traži loptu Plavšić, on je vraća ka kapitenu Braću. Veselinović, potom Plavšić, koji je pokušao da uposti Stefana Šaviju. Nije u tome uspeo, tako da gosti kombinuju na svojoj polovini. Nema prekrša, ipak ima, ali za ekipu Tekstilca, pošto je pao Mladen Veselinović. U prvom prolećnom kolu koje je bilo proteklog vikenda, beležimo uglavnom očekivane rezultate.
jesu favoriti pobedili na tim utakmicama. Tu pre svega mislim na ekipu Teksilca, potom Jedinstvo i Stare Pazove koje je slavilo pobedu u Zrenjaninu, dok je ekipa Omladinca na vrućem terenu u Bečaju savladala domaći OFK Bečaj i na taj način najavila da neće odustati od prvog mesta tokom prolećnog dela sezone, iako imaju veliku bodovni zaostatak u odnosu na prvoplasirani tim Tekstilca iz Odžaka. Slobodan udarac za domaće fudbalere izvešće Miloš Plavšić. Iskosa sa leve strane, u ovim trenucima velika gužva u kaznom prostoru ekipe Podunavca, bit će verovatno centašut, da li na prvu stativu, eventualno na drugu, vidjet ćemo. Plavšić, centralna lopta, međutim siguran je golman gostiju Milan Vidaković. Biće javna opomena za Stefana Šaviju, koji je očigledno nešto prigovorio. Još jedna javna opomena za domaće fudbalere. Interesantno, na prošlom meču nije bilo javnih opomena ni na jednoj ni na drugoj strani između Teksilca i Naftagasa iz Zelemira. Doduše, nije bila utakmica u ovakvom ritmu kao danas. Potpuno drugačija slika, ali sigurna igra domaćina koji je zabeležio tu startnu pobedu. Napade u gosti preko Marka Labovića, koji je bio u nedozvoljenoj poziciji. Inače, Labović je svojevremeno nastupao za ekipu OFK Odžaka i u trećoj i u prvoj ligi Srbije, tako da dobro poznaje ovdašnji mentalitet. Ima svakako veliki motiv da se danas prikaže u što lepšem svetlu na gradskom stadionu u Odžacima. Tokom prepodneva je padala kiša, ali su se sada stekli uslovi za vrlo kvalitetnu fudbalsku predstavu. Doduše, malo je slabiji odziv posetilaca u odnosu na prolećnu premijeru, ali vidjet ćemo da li će publika doći u nastavku današnje utakmice. Znate i sami, poštovani gledalci, da se ulaz ne naplaćuje od prolećnog dela sezone na gradskom stadionu kada Teksilac igra kao domaćin. Pogrešio predaj golman gostiju. Veselinović, Plavšić, Vlajisavljević i Plavšić se nisu najbolje razumeli. Đorđević, Zulfić, Šavija ima duel sa Maksimovićem, koji je vratio loptu svom golmanu. Roganović, potom Maksimović, Jovanović. Maksimović ka golmanu Vidakoviću. Anđelković je došao do lopte, koju je vratio svom golmanu i kapitenu ekipe Bojanu Braću. Brać odmah kombinuje sa Anđelkovićem, koji napada sa svoje polovine. Šavija, pogrešan pas, lopta nije došla do Lazara Nikolića. Kapiten Spasić, Labović, Plavšić, Lazar Nikolić kombinuje sa Nikolom Anđelkovićem. Veselinović, ponovo Veselinović, ali je izgubio loptu, odnosno pravovremena intervencija Pajkovića. Napad gostiju. Ranđić, pas prema Labovića, ispred njega je bio Nikola Marjanović, međutim prvi pomoćni sudija Vladimir Radusavljević je podigao zastavicu i signalizirao nedozvoljenu poziciju u kojoj se našao napadač gostiju. Luković, Anđelković,
pao je Nikola Anđelković, bit će faul za domaći tim. Trenutno je na tabeli Teksilac lider sa 33 osvojena boda, a drugo mesto pripada Jedinstvu i Stare Pazove koje ima 5 bodova manje u odnosu na ekipu Teksilca. Pokušaj udarca iz velike daljine. Veselinović je hteo da iznenadi gostujući golmana, ali nije u tome uspeo, tako da nema ništa od promene rezultata u ovom trenutku. Ekipa Podunavca zauzima mesto u sredini prvenstvene tabele. Iako su Novajlije u ligi, gosti iz Belegiša su prijatno iznenađenje ove sezone u republičkom rangu takmičenja. Nekako je najteža ta prva, eventualno druga godina bitisanja u ligi i kad se klub ustali, onda je mnogo lakše igrati. To i znaju Sremci koji imaju izvanredne uslove na svom stadionu u Belegišu. Napad Teksilca preko Anđelkovića koji kombinuje sa Plavšićem, traži loptu na drugoj strani Veselinović. Dubinska lopta prema napadaču Teksilca, čini mi se da je to Marko Luković koji je centrirao iz prve, visoka lopta. Intervencija gostujuće odbrane. Na kraju Plavšić je šutira iz velike daljine, međutim, pre toga je dosuđen prekršaj u korist gostiju iz Belegiša. U današnjem 17. kolu po rasporedu ima još 6 utakmica. Dakle, pored meča u Odžacima igraju Dinamo Pančevo, 1. maj Ruma, OFK Bačka Palanka, Radnički Zrenjanin, to je na neki način derbi začelja, Jedinstvo Stara Pazova, OFK Bečej, Omladinac Novi Banovci, Hajdu Kula, Stanišić je Borat Šajkaš i u Adorijanu Tisa Kabel. Slobodna ekipa Naftagasa iz Elemira. Na početku prolećnog dela sezone svi klubovi koji se takmiče među vojvođanskim srpsko-ligašima su se suočili sa konstatacijom da je ekipa Radničkog 1912 iz Sombora napustila takmičenje, što znači da se automatski brišu svi rezultati Somboraca koji su na kraju jeseni delili prvo mesto na tabeli sa ekipom Teksilca sa 30 osvojenih bodova. Odustajanje Somboraca se tumači na razne načine, ali suština priče da je njihovim izlaskom iz lige automatski prvenstvo neregularno. Somborci će od prolećnog dela sezone, odnosno od leta, igrati u područnoj fudbalskoj ligi grupa Sombor. Dakle, klub i dalje postoji, ali je odlukom klubskog rukovodstva Radničkog 1912 iz Sombora istupio iz republičkog ranga takmičenja, tako da će do kraja sezone svaki tim biti po jedan put slobodan. Vidjeli smo dva uzbuđenja ispred gola ekipe Podunavca u dosadašnjem toku meča. Za sada nema golova, nerešeno je 0-0. Polovina je prvog dela igre. Ono što raduje malobrojne ljubitelje fudbala danas na gradskom stadionu u Odžacima jeste da je želja za pobedom prisutna i u jednom i u drugom timu. Vidjet ćemo ko će imati više sreće do kraja meča. Teksilac je apsolutni favorit, mada i gostujući tim ima vrlo kvalitetan sastav. Napade u domaći na svojoj polovini kombinuju Luković, Marijanović i Nikola Anđelković, potom Plašić. Šavija nije došao do lopte. Labović. Kombinacija gostiju. Kostas Pasić kapiten. Potom Jovanović. Jovanović ima duel sa Zulfićem. Šavija. Nije do lopte došao Lazar Nikolić. Đorđević. Traži loptu Jovanović. Međutim, Đorđević se spetljao i izgubio loptu.
koja pripada domaćim fudbalerima. Vrlo živa igra u ovih nepunih pola sata. Očekujemo taj prvi pogodak koji će malo i preokrenuti situaciju na terenu i onaj tim koji primi gol će sigurno svim silama krenuti ka suparničkom golu, tada se igra otvara i automatski stvaraju se šanse i na jednom i na jednoj i na drugoj strani. Kombinuju plavi preko Roganovića. Nema prekršaja, pustio je Mrđa igru, ali lopta dalje pripada gostima. Kombinuju gosti na protivničkoj polovini. Jovanović. Pardon, to je bio Milosavljević. Kapiten Spasić. Milosavljević. Potom Ranđić. Centar šut Ranđića. Intervencija Nikole Marjanovića, koji je takođe stigao u zimskoj pauzi u ekipu Teksirca. 98. godište, ali je vrlo kvalitetna fudbaler, što je pokazao u nekoliko navrata i tokom pripremnog perioda, a naročito u prethodnom kolu protiv ekipe Naftagasa iz Zelemira. Naftagas i Podunavac su novajlije u ovom rangu takmičenja. Naftagas je bio prvak Vojvođanske fudbalske lige grupa Istok, dok je ekipa Podunavca spretom okolnosti ušla u ovaj rang takmičenja i to kao drugoplasirani tim Vojvođanske lige grupa Jug. Naime, prvak lige je bio Novi Sad, koji je napravio fuziju sa ekipom Proletera iz Novog Sada. Automatski se fudbalski klub Proleter ugasio, a Novi Sad je zauzeo njegovu poziciju u prvoj ligi Srbije. Otvorilo se jedno slobodno mesto i na kraju ekipa iz Belegiša ponudila određena finansijska sredstva, što je bilo i pravilo u Fudbalskom savezu Srbije, i na taj način ušla u Republičku ligu grupa Vojvodina. To je takozvani španski model formiranja liga, kojeg Fudbalski savez Vojvodine primenjuje u praksi. Anđelković, pokušaj proigravanja Lazara Nikolića, koji je u prošlom kolu protiv Naftagasa postigao jedan od tri pogotka ekipe Teksirca. Vrlo je kvalitetan igrač, 99. godište, koji u jesenjem delu sezone takođe imao zapažene nastupe za plavo-bele iz Odžaka. Maksimović je izvestio ovaj prekršaj. Kombinacija sa Spasićem, ponovo Maksimović, Pajković. Maksimović i Pajković i dalje kombinuju. Šavija napada. Na kraju intervencija Marjanovića. Zulfić prema Vlaji Savljeviću, koji deluje iz tog drugog plana. Istureni napadač je Stefan Šavija. Vlajev Saljević igra na poziciji takozvanog polušpica. Mladi igrač, 2003. godište, ali vrlo kvalitetan, koji se istakao takođe sa nekoliko odličnih partija i golova u jesenjem delu sezone. Plavšić. Nikolić. Anđelković, Šavija, prikaz za centaršut, učinio to Anđelković, lep centaršut ka napadaču domaćina Aleksandru Vlajsavljeviću, koji je glavno šutirao tik pored gola gostujućeg čuvara mreže. Pola sata igre na gradskom stadionu, Teksirac Podunavac i dalje bez promene rezultata, nerešeno je 0:0. Dok se ne ubaci
lopta u igru, da vas obavestim, poštovani gledalci, da izborne aktivnosti u Fudbalskom savezu Srbije ulaze u završnu fazu. Utorak 14. marta biće održana Skupština Fudbalskog saveza Srbije u kući futbala u Staroj Pazovi. Za sada imamo dvojicu kandidata. To su najbolji futbaler 20. veka na teritoriji Republike Srbije, Dragan Džajić, i predvodnik mlade generacije, Nemanja Vidić. Njih dvojica imaju dva potpuno drugačija programa, a za koji će se program odlučiti delegati saznaćemo u utorak 14. marta u kući futbala u Staroj Pazovi. Za sada u štampi, kako se najavljuje, blagi favorit je Dragan Džajić. Lopta pripada gostima, konkretno Nemanji Milosavljeviću. Na kraju prekršaj za ekipu Budonavca, i to bukvalno ispred klupe ekipe Tekstilca. Ovaj rezultat trenutno više odgovara gostujućim fudbalerima. Domaćini žele pošto poto da stignu do tog prvog pogotka koji bi im sasvim sigurno olakšao posao u nastavku prvenstvene utakmice. Odličanima je neophodna pobjeda na današnjem meču kako bi učvrstili tu lidersku poziciju, a sa druge strane tim Tekstilca u narednom kolu bit će slobodan iz prostog razloga što je Radnički iz Sombora napustio ligu. Da su Somborci tu, bio bi to svakako veliki derbi, da tako kažemo komšijski derbi, ali šta je tu je, od toga nema ništa, tako da će fudbaleri Tekstilca odmarati u narednog vikenda, tačnije 18. marta, i onda se na miru valjano pripremiti za nove meče protiv 1. maja iz Rume, koji je na programu 25. marta ovde na gradskom stadionu. Napad Tekstilca preko Lukovića. Nikolić traži loptu, Luković, međutim nije se najbolje snašao. Mala pometnja u igri ekipe Tekstilca. Pao je na zemlju iskusni Nikola Anđelković ovde na polovini ekipe Tekstilca, tako da će vrlo brzo utakmica biti nastavljena. Rekao sam malo pre, dakle, da će izborna skupština Fudbalskog saveza Srbije biti u utorak 14. marta u kući futbala u Staroj Pazovi. Nemanja Vidić nudi moderan, savremeni evropski program za delegate Fudbalskog saveza Srbije. Sa druge strane, njegov protiv kandidat, gospodin Dragan Džajić, je čovek iz te neke stare garde koji ima 77 godina i koji verovatno neće ponuditi neke novine u radu Fudbalskog saveza Srbije. Dakle, delegati imaju dva programa na stolu i vidjet ćemo za koga će se opredeliti. Za sada, kao što sam rekao, već je Fudbalska Srbija trenutno daje podršku Draganu Džajiću. Napad Tekstilca, Marjanović, Plavšić, Anđelković, Šavija. Pogrešio je u predaju, odnosno nisu se najbolje razumeli, Šavija i Plavšić. Plavšić. Šavija pao, ali ipak ima prekršaj od strane Vladimira Pajkovića na sredini terena. Prekršaj dosuđen u korist ekipe Tekstilca, koji je odmah izveden od strane Miloša Plavšića. Anđelković. Bore se Luković i Anđelković za loptu. Zulfić. Na kraju su izgubili beli loptu, ali samo za trenutak. Nikolić. Anđelković, prilika za centar šut, učinio to Nikola.
Međutim, lopta nije došla do napadača ekipe Teksirca. Luković postigao je gol iz velike daljine protiv Naftagasa. Zulfić nije uspeo da uposli Nikolu Anđelkovića, tako da lopta pripada igračima u tamno-plavoj opremi, koji kombinuju na svoje polovini pas prema Laboviću, koji se nije vidio ovih 10-12 minuta, ali je on najistureniji napadač u gostujućem timu i u svakom trenutku je opasan po protivničku odbranu. Petnaestica Mladen Veselinović, standardni fudbaler ekipe Teksirca, koji je jesenas prikazao nekoliko izvanrednih partija i kod kuće i u gostima, i pravo je otkrovenje na toj levoj strani u sastavu Teksirca. On je inače poznat ljubiteljima fudbala ovde u Odžacima, jer je svojevremeno branio boje ekipe Odžaka i u republičkom rangu takmičenja i u prvoj ligi Srbije. Vrlo je iskusan igrač, tako da će svakako sa svojim iskustvom u velikoj meri pomoći ekipi Teksirca da ove sezone prvo prođe kroz cilj i ostvari najveći uspeh u svojoj istoriji, a to je plasman u prvu ligu Srbije. Đorđević, potom Jovanović, koji napada po levoj strani, ispred njega su dvojica fudbalera ekipe Teksirca. Na kraju je dosuđen prekršaj u korist gostiju iz Belegiša. I dalje napad gostiju. Spasić izgubio loptu. Šavija. Kombinacija sa Zulfićem. Međutim, umjesto da uposti Vlaj Savljevića, Zulfić se odlučio za kontra situaciju. Ne treba mu zameriti, naravno. On je beskompromisan borac na terenu, koji je čas na jednoj, čas na drugoj strani. Napad ekipe Podunavca, međutim, jedan igrač, čini mi se, Miro Đorđević je bio u nedozvoljenoj poziciji, odnosno u ofsajd poziciji, tako da lopta pripada igračima iz Belegiša. Publika polako pristiže na gradski stadion, verujemo da će u drugom delu meča biti više gledalaca, koji će pružiti značajnu podršku fudbalerima Teksirca u borbi za prvo mesto. Teksirac ima seriju, računajući jesenji deo, od 6 uzastopnih pobjeda u republičkom rangu takmičenja. Današnja sedma bi izuzetno značila fudbalerima Teksirca u borbi za šampionski tron. Kada ekipa napada ili brani to prvo mesto, mora pobeđivati u kontinuitetu, kao što je slučaj sa ekipama koje se bore za opstanak. Lopte u posjedu fudbalera Podunavca. Primetna je nervoza u domaćem timu kako utakmica odmiče. Igrači su sve nervozniji jer nikako ne uspevaju da dođu do protivničkog gola. To je normalan splet situacije. Veselinović. Ponovo Mladen Veselinović je pas prema Nikoli Anđelkoviću, koji je danas raspoložen za igru. Kao da sam ga urekao, zato je pogrešio, ali ne treba naravno zameriti Nikoli, koji je iskusan igrač, ima 31 godinu. Dosuđen je prekršaj na preko 20 metara udaljenosti od gola ekipe Teksirca. Možda i prestroga odluka
Neđe Mrđe, ali šta se radi, dosuđene prekršaj, bit će slobodan udarac za gostujući tim. Pored lopte su trojka Veljko Roganović, ne znamo ko je sa desne strane, ali ćemo vidjeti svakog trenutka. Domaći će najverovatnije napraviti taj improvizovani živi zid. Čini mi se da će ipak Veljko Roganović šutirati, on namešta loptu. Nekih 24-5 metara udaljenosti od gola golmana Braća. Prva opepljivija šansa, da tako kažemo, za gostujući tim. To je neki, ajde kažemo tako, produženi 11-terac. Mada je velika udaljenost 25 metara. Šutka golu Braća, međutim lopta je pogodila živi zid, lopta je dalje u posjedu, međutim teatralno je pao u ovom trenutku Vuk Ranđić. Napad gostiju, da li je bila opcija pozicija, ipak nije, ali lopta će pripasti fudbalerima u beloj opremi. Brać je odmah uputio loptu ka Davidoviću, koji je krupnim koracima hita ka protivničkoj polovini. Na kraju još jedan prekršaj domaćih fudbalera, ovoga puta faul je napravio Lazar Nikolić i to na polovini ekipe Podunavca. Sami finiš prvog poluvremena i dalje onaj najnepopularniji rezultat 0:0. Očekujemo u drugom delu igre mnogo sadržajniju igru. Ekipa Podunavca je nagovestila domaćinima da nije došla ovde sa belom zastavom, tako da možemo očekivati dobar i kvalitetan fudbal i u nastavku ove prvenstvene utakmice. Jak otpor gostiju u svakom slučaju. Sa druge strane, trener domaćina Milovan Panković imati šta da kaže svojim igračima u nastavku susreta. Očekujemo i neku zamenu na klupi za rezerve trener domaćina. Pored rezervnog golmana Nikule Studena ima Veljka Ćirića, Marka Šiškova, Miloša Ignjatovića, Dejana Đurića, Miloša Zekića i Stefana Šormaza. Zekić i Šormaz su napadači na neki način, dok je Veljko Ćirić tu fudbaler koji može da deluje iz manevra. Tako da možemo očekivati poneku zamenu u nastavku današnje prvenstvene utakmice. Na klupi za rezerve kod Podunavca su Vlajić, Kačar, Musa, Krantić, Mogoša, Stanković i Petar Jovanov. Veselinović ka golmanu Braću, koji je odmah uposlio Anđelkovića. Zulfić izgubio loptu, Anđelković, Zulfić dolazi do nje. Marijanović, Anđelković. Veselinović. Pogrešili su u predaji, odnosno pogrešio u predaji Nikola Marijanović. Očigledno dekoncentracija u domaćem timu, tako da treba očekivati čim pre kraj prvog dela igre kako bi se nešto preduzelo u nastavku današnje utakmice kada je u pitanju sastav ekipe Tekstilca iz Odžaka, koji je trenutno lider na tabeli Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. Posljednji trenuci prvog dela igre i dalje nema golova na gradskom stadionu, nerešeno je 0:0. Đorđević. Roganović je fauliran. Igra se dalje nastavlja. Malo se je zbunio Neđo Mrđa. Na kraju ipak vraća loptu igračima Podunavca.
Prekršaj na sredini igrališta. Izvešće Vladimir Pajković. Pajković izveo prekršaj. Maksimović. Nisu se najbolje snašli gostujući fudbaleri. Tako da lopta pripada igračima Teksilca, međutim neće biti vremena da se izvede ovaj slobodan udarac. Dakle, nakon prvih 45 minuta Teksila Spodunavac nerešeno je 0:0. Poštovani gledalci, televizije Kanal 25, krenulo je drugo polovreme prvenstvene utakmice 17. kola Republičke lige Grupa Vojvodina. U očecima Teksilac Podunavac nakon prvih 45 minuta. Nema golova, nerešeno je 0:0. Na početku drugog dela, koliko primećujemo, ima samo jedna zamena u domaćem timu, konkretno Stefan Šormaz sa brojem 20 je zamenio Aleksandra Vlajisaljevića, mladog fudbalera koji je u prvom poluvremenu nosio dres sa brojem 11. Gostujući trener Dušan Mrečajas za sada nije izvršio ni jednu zamenu. Udarac ugla za domaći tim izvodi Veselinović, je gužao u kaznom prostoru ekipe Podunavca koja je otklonjena, ali će lopta i dalje pripasti domaćim fudbalerima. Ovde sa desne strane primećujemo Iba Kljadu u režiji navijača fudbalskog kluba Teksilac, kao što je bilo i prošle subote protiv Naftagasa iz Elemira. Polako ali sigurno se vraća publika na gradski stadion. Ne vidite ništa od dima u ovim trenucima, poštovani gledalci, tako da će verovatno uslediti kraći prekid. Ovakve scene se redovno dešavaju na utakmicama Super lige i na Beogradskoj Marakani, na stadionu Partizana, ali i drugih klubova širom Srbije. Vrlo brzo će se razići dim, pošto ovde i duva malo laganiji vetar, tako da će se vrlo brzo steći uslovi za nastavak današnje prvenstvene utakmice. Kraći prekid od strane arbitra Neđe Mrđe, koji je vrlo dobro sudio prvih 45 minuta igre. Dodelio je dve javne opomene obe fudbalerima u beloj opremi, odnosno igračima Teksilca. Požutili su igrače sa brojem 10, Stefan Šavija i još jedan igrač ekipe Teksilac. Nastavljamo dalje da pratimo dešavanja na terenu. Lopta u ovim trenucima pripada igračima u tamno-plavoj opremi. U ovim trenucima pripada domaćim fudbalerima, kombinuju Brać i Nikola Anđelković. Lopta na drugoj strani ka Davidoviću. Lazar Nikolić ide Davidović krupnim koracima, međutim nije uspeo da opasnije ugrozi protivnički gol. I dalje borba za loptu. Zulfić, potom Šavija. Iz velike daljine, ali sigurna intervencija golmana Milana Vidakovića.
Dakle, u prvom delu igre beležimo 4 javne opomene, od toga 3 fudbalerima Tekstilca i jedna gostima iz Belegiša. Požutili su domaćem timu Plavšić, potom Marjanović i devetka Stefan Šavija, dok je jedinu javnu opomenu u gostujućem timu dobio fudbaler sa brojem 9 Marko Labović. Pauja Davidović, dosuđen je prekršaj u korist ekipe Tekstilca. Pored lopte su bili Veselinović i Davidović. Sada napada Lazar Nikolić, koji je pao i bit će javna opomena za igrača iz Belegiša. Požuteo je fudbaler sa brojem 5 Nemanja Milosavljević. U toku je 6. minut ili 51. minut utakmice. Nema promene rezultata na gradskom stadionu u Odžacima. Tekstilac Podunavac i dalje bez golova 0-0. Nije uspeo do lopte da dođe Irfan Zulfić, koja završava svoj put u gol autu, tako da će gostujući čuvar mreže Milan Vidaković ubaciti loptu u igru. Ja ću vam sada saopštiti još jedan po sastave i jedne i druge ekipe. Tekstilac braći Marjanović Davidović, Zulfić Šavija Plavšić, umesto Vlaj Savljevića na terenu 46. minute Šormaz, potom Veselinović, Nikolić, Anđelković i Marko Luković. Gosti Vidaković, Jovanović, Roganović, Milosavljević, Maksimović, Đorđević, Labović, Spasić, Ranđić, potom Pajković i Uroš Radojčić. Glavni sudija utakmice Neđo Mrđa iz Pančeva, kome pomažu Vladimir Radosavljević i Marko Naumović kao dva pomoćnika, dok je četvrti sudija Nemanja Domazetovski, svi su oni iz Pančeva. Delegat utakmice i kontrolor suđenja je Aleksandar Katalinić. Van terena ide Lazar Nikolić. 54. minut. Ne vidimo koga je zamenio, to je igrač sa brojem 13, Dejan Đurić. Dakle, Đurić je umesto Lazara Nikolić. Treba očekivati ulazak u igru možda Miloša Zekića ili Veljka Ćirića. Eventualno mladog Ignjatovića, vidit ćemo šta će pokazati koje vreme pred nama, u vremenu koje je pred nama. U svakom slučaju, trener domaćina Milovan Pankov je iskoristio dva termina za zamenu fudbalera. Vodi se borba za loptu. Na kraju prekršaj je dosuđen u korist ekipe Tekstilca. Prekršaj je napravio igrač sa brojem 17 u gostujućem timu Uroš Radojičić. Ekipa Tekstilca je sa svim raspoloživim snagama krenula ka protivničkom golu, koji je odoleva napadima domaćina, i za sada gosti uspevaju u svojim planovima, što stvara dodatnu nervozu u domaćem timu. Pored lopte su Veselinović i Novajlija Miloš Plavšić, tu je Zulfić, možda i prilika da se uputi direktan udarac ka protivničkom golu. Verovatno će biti neka kombinacija. Zulfić i Plavšić. Pas prema Marku Lukoviću. Prejaka lopta za Dejana Đurića.
tako da gosti iz Belegiša imaju priliku da organizuju novu akciju preko Jovanovića. Marjanović. Prejaka lopta koja završava svoj put u golautu i pripašće gostujućem čuvaru mreže Milanu Vidakoviću. U toku je 55. minut utakmice na gradskom stadionu u Odžacima. Tekstilac Podunavac i dalje nema pogodak. Dosuđen je prekršaj u korist gostujućeg tima. U okviru 17. kola Republičke lige grupa Vojvodina igraju u Dinamo 1. maj Ruma, OFK Bačka, Radnički Zrenjanin, potom jedinstvo OFK Bečej, Omladinac Hajduk, Stanišić Borac i Tisa Kabel. U ovim trenucima dosta okleva protivnički čuvar mreže koji će očigledno dobiti, ipak neće dobiti javnu opomenu, moraju da zaveže petlu kako bi mirnije nastavio ovu prvenstvenu utakmicu. Na kraju je u jednom momentu i pao gostujući čuvar mreže. Brać. Nisu do lopte došli domaći napadači. Dejan Đurić i Stefan Šavija, ali lopta van terena i pripašće fudbalerima u beloj opremi. Marko Luković. Izgubili su loptu igrači u belim dresovima. Brać. Davidović i Dešormaz. Okliznuo se za trenutak. Zulfić je dobio malo ofanzivniju ulogu u drugom delu igre. Pao je Ifan, ali nema prekršaja. Pustio je Neđo Mrđa da se odvija igra. Biće još jedna zamena, najavljeni Zekić. Zameniće igrača sa brojem 19 Marka Lukovića, koji je danas pružio malo lošiju partiju u odnosu na prethodni meč protiv ekipe Naftagasa iz Elemira. Sa druge strane, protivnik je kvalitetniji. Tim Podunavca za sada odoleva gotovo svim napadima domaćih fudbalera. Dakle, Zekić do kraja meča umjesto Marka Lukovića. Neće biti više zamena kod domaćih, iskorišćena su ta tri termina, kod gostiju za sada ni jedna promjena. Marjanović, potom Davidović, čas je na jednoj, čas na drugoj strani. Ivan Davidović, pouzdani igrač u ekipi Tekstilca. On je prepustio svoje mesto po levoj strani Milošu Zekiću. Biće još jedan udarac ugla za domaći tim kojeg će izvesti 15-ica Mladen Veselinović. Centar šut u kazneni prostor, intervencija gostujuće odbrane. Loptu će u igru ubaciti Ivan Davidović. Đurić.
dalje lopta u posjedu domaćih futbalera. Jedan igrač leže iz ekipe Podunavca na terenu, ali nema prekida igre. Zulfić, Zekić, na kraju lopta izbačena van terena i bit će novi kraći prekid današnje derbi utakmice. Prisutna je velika borbenost i na jednoj i na drugoj strani, a ono što nedostaje za sada jesu pogoci. Njih očekujemo u narednih pola sata koliko je preostalo do kraja današnje utakmice 17. kola Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. Izgubio loptu Stefan Šavija. Tako da lopta pripada igračima Podunavca. Ovo je prvi jači ispit ekipe Teksilca ovog proleća. U narodnom kolu Odžačani će biti slobodni, a onda za dve nedelje gosti u Odžacima bit će futbaleri 1. maja iz Rume, koji znaju da budu neugodan rival. Nakon te utakmice Teksilac igra u Zrenjaninu protiv ekipe Radničkog, koje je u donjem delu prvenstvene tabele, bukvalno na dnu tabele. Zrenjaninci su veliki dužnici Odžačanima, znajući da su prošle godine isto u prolećnom delu sezone naneli težak poraz ekipe Teksilca, koji je na neki način uticao i na smenu dotadašnjeg trenera Teksilca Dragana Ivanovića, koji je klub napustio nakon remija protiv Tise ovde u Odžacima. Očekuje se serija, dakle, dosta jakih utakmica. Ono što je prednost ekipe Teksilca jeste da većinu tih susreta igra na svom terenu. Protiv vrlo ozbiljnih protivnika, poput 1. maja ili recimo OFK Bečeja, koji dolazi nakon utakmice protiv Radničkog. Novi prekršaj je dosuđen za ekipu Podunavca iz Belegiša. Kombinuju plavi. Na kraju klizećim startom Marjanović izbacuje loptu van igre. U toku je 63. minut utakmice. Na gradskom stadionu u Odžacima Teksilac Podunavac i dalje bez golova 0:0. Još uvek se očekuje taj prvi pogodak domaćih fudbalera. Zekić izgubio loptu. Ubacit će u igru, ali vidjet ćemo kome će uputiti loptu. Ipak Stefanu Šavi, koji se bori sa dvojicom, trojicom igrača u plavoj opremi. Na kraju prekršaj za ekipu Podunavca. Možda i prestroga odluka sudije Mrđe, ali šta je tu je, dosuđen je faul za igrače u tamno plavoj opremi. Pored lopte je visoki Veljko Roganović. Lopta prema napadačima Podunavca. Reaguje Đurić na sredini terena. Davidović, potom Šavija, lep potez Stefana Šavije. I dalje Davidović, prilika za udarac na kraju kombinacije 1-0. 1-0 Dejan Đurić. Izuzetno lepa akcija domaćih fudbalera koji u pravom trenutku, nakon izuzetno lepe akcije, dolaze do prednosti. Dakle, Dejan Đurić u 20. minuta drugog poluvremena dovodi ekipu domaćina u zasluženo vojstvo. Tačno 64. minut meča.
Tekstila Podunavac 1:0. Pogodak je postigao Dejan Đurić sa brojem 13. Četvrti minut utakmice. Tekstilac pogotkom Đurića dolazi do prednosti i vodi sa 1:0, tako da gostujući fudbaleri iz Belegiša kreću sa centra. Lopte u posjedu igrača Podunavca koji su izgubili, konkretno Veljko Roganović, tako da se golman Bojan Brać priprema da ubaci loptu u igru. Dakle, u pravom momentu, nakon lepe akcije, odnosno kombinacije navolnog reda Odžačana, ekipa Tekstilca golom Dejana Đurića, koji je ušao u igru na početku drugog poluvremena, dolazi do zaslužene prednosti i vodi sa 1:0. Domaći navijači su nekako živnuli i krenuli da pružaju podršku svojim ljubimcima. Davidović i Zekić. Centaršut visoka, lopta na takozvanu drugu stativu prema Šormazu, ispred koga je intervenisao Veljko Roganović. Je zbacio loptu van terena, tako da će biti novi udarac ugla za domaće fudbalere kojeg će izvesti igrača sa brojem 10, Miloš Plavšić. Sada domaći mogu malo opuštenije da igraju u nastavku meča, jer su stigli do toliko željenog prvog pogotka. Bilo bi dobro da dođe taj drugi, kako bi se utakmica mirno privela kraju. Traži loptu Veselinović, međutim, ipak ga je video Plavšić. I dalje Miloš Plavšić, koji se na kraju nije najbolje snašao i izbacio loptu van terena. Još nema ni jedne zamene u gostujućem timu. Očigledno je ulazak Đurića, Zekića i Šormaza znatno promenio igru domaćeg tima. Veselinović, kombinacija Šavija i Šormaz, ide Zulfić, izgubio loptu Irfan Zulfić. Labović, potom Ranđić, pao je Ranđić, dolazi do lopte Zekić, Zulfić, Plavšić, potom Marijanović, Anđelković vratio loptu ka svom kapitenu, golmanu Bojanu Braću, Anđelković, potom Plavšić, ponovo Anđelković, na kraju su izgubili loptu domaći fudbaleri, kapiten Spasić Kosta. Na kraju klizećim startom Ivan Davidović izbacuje loptu van terena. Lopta je u posjedu igrača u plavoj opremi. Jovanović. Ipak lopta pripada golmanu i kapitenu Tekstilca Bojanu Braću. Tražili su gosti možda udarac ugla, ali nije to bilo. Tako da se golman i kapiten Tekstilca Bojan Brać priprema da ubaci loptu u igru na polovini drugog poluvremena.
U toku je 70. minut utakmice. Tekstilac od 64. minuta golom Đurića vodi sa 1:0 na derbiju protiv ekipe Podunavca iz Belegiša. Kombinuju gosti na svojoj polovini. Kapiten Spasić prema Đorđeviću. Đorđević, ispred njega interveniše Anđelković. Šavija, ipak ima prekršaja. Biće i javna opomena za gostujućeg fudbalera koji je na zemlji. To je igrač sa brojem 15, Vladimir Pajković. Ipak neće biti žutog kartona, nego samo usmena opomena od strane glavnog delioca pravde Neđe Mrđe iz Pančeva, tako da se utakmica dalje nastavlja. Nije bilo nekih naročitih grubosti tokom ovih 70 minuta igre. Davidović, možda je bila prilika da se učini nešto više, na kraju ipak nema promene rezultata i dalje je 1:0 za domaći tim. Efektan potez Ulfića, Šormaz ide suviše nazad. Na kraju Zulfić gubi loptu koja pripada igračima u tamno-plavoj opremi. Gostujući trener Dušan Mračajac u ovom trenutku izvršava prvu zamenu u svom timu. Ne znamo ni ko ulazi, ni ko izlazi, ali ćemo to saznati vrlo brzo. Dok se to ne dogodi, ja ću vam još jedan put, poštovani gledalci, saopštiti parove današnjeg 17. kola Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. U igru je ušao fudbaler sa brojem 20 u gostujućem timu Petar Jovanov. Van terena ide 17-ica Uroš Radojčić. Parovi 17. kola, Dinamo Pančevo, 1. maj Ruma, OFK Bačka, Bačka Palanka, Radnički Zrenjanin, Jedinstvo Stara Pazova, OFK Bečej, to je jedan od derbija kola, Omladinac Novi Banovci, Hajdu Kula, Stanišić je Borac Šajkaš i u Adorijanu sutra će igrati Tisa i Novosadski Kabel. Ivan Davidović je bio na zemlji i vrlo brzo će nastaviti utakmicu. Svakako će biti nadoknađen ovaj kraći prekid današnjeg meča. Davidović ide van terena, da li će moći da nastavi utakmicu, vidjet ćemo za koji sekund. Ono što je važno jeste da trener domaćina Milovan Pankov nema pravo na zamenu, jer je uveo trojicu fudbalera. Plavšić ka Šavi koji se bori za loptu sa Jovanovićem. Uspeo je na kraju da dođe do nje. Ide i dalje Stefan Šavija. Na kraju lopta pripada gostima iz Belegiša. Dosuđen je prekršaj za plave na sredini igrališta. Pored lopte su trojka Veljko Roganović i kapiten Kosta Spasić. Spasić prema Milosavljeviću koji napada po desnoj strani. Prvi kontakt s loptom Petra Jovanova.
koji je pao između dvojice futbalera ekipe Teksilca dosuđen je prekršaj za igrače iz Belegiša. Pored lopte je kapiten Kosta Spasić. Ranđić. Centar šut Ranđića u kazni prostoru ekipe Tekstilca. Na kraju interveniše kapiten domaćina Bojan Brać. Dakle, domaći tim pogotkom Đurića u 64. minuta i dalje vodi sa 1:0 na gradskom stadionu protiv Podunavca iz Belegiša. Vodi se borba za loptu na sredini igrališta. Kapiten Spasić pokušava da proigra svoje saigrače. Davidović se ipak vratio u igru, stisnuo je zube i bit će na raspolaganju šefa struke do kraja današnje utakmice. Nema više zamena u domaćem timu. Veselinović je pokušao da faulira Vuka Ranđića, koji je vrlo nezgodan u drugom delu igre. Šormaz pokušao je atraktivno da uposli Stefana Šavio, nije u tome uspeo. Kosta Spasić. Na kraju Zulfić klizićim startom izbacuje loptu van terena. Biće žuti za Veselinovića zbog one njegove namere da faulira Vuka Ranđića. Dakle, još jedan fudbaler u domaćem timu je dobio javnu opomenu. Ovoga puta požuteo je Mladen Veselinović. Pre njega žute kartone dobili su Marjanović, Šavija i desetka Miloš Plavšić. Malo domaći fudbaleri u ovom trenutku žele da dobiju na vremenu. Nakon Davidovića sada je na zemlji Irfan Zulfić, koji se zaista žestoko bori danas sa fudbalerima iz Belegiša, koji imaju taj motiv da barem otkinu bod ovde na gradskom stadionu, ali će to morati da šansu za tako nešto da pronađe na nekim kasnijim utakmicama, jer ipak je Teksilac favorit danas protiv vrlo dobrih gostiju iz Belegiša, tako da se svakog trenutka očekuje nastavak današnje prvenstvene utakmice. Loptu će u igru ubaciti Miloš Zekić. Plavšić prema Šavi, da li će Stefan doći do lopte, ipak se izborio za novi udarac ugla kojeg će izvesti upravo Miloš Plavšić. Velika gužva u kaznenom prostoru ekipe Podunavca. Plavšić na drugu stativu, međutim tamo nema nikog od domaćih fudbalera. Anđelković vraća loptu Bojanu Braću, kapitenu tima. Đurić, da li će doći do lopte? Ipak neće. Strelac jednog pogotka doći do lopte, koja je završila put van terena i pripada igračima Podunavca, koji su odmah ubacili u igru. Đorđević, vraćena lopta ka golmanu Vidakoviću, koji se malo i poigrava sa njom. Na njegovu sreću ta lopta nije došla do protivničkih fudbalera, jer u tom slučaju bi bilo svašta. Zekić, nikako da se snađe Miloš Zekić. Treba mu vremena očigledno na adaptaciju.
Jedan igrač ekipe Teksilca se nalazi na zemlji. To je Miloš Plavšić i njega je uvideo u ovom trenutku glavni sudija Neđo Mrđa koji je za trenutak prekinuo igru u 17. kolu Republičke lige Grupa Vojvodina. Plavšić se pridiže tako da će nastaviti današnju utakmicu. Vidaković. Na kraju je sedmica Miloš Đorđević izbacio loptu van terena. Davidović prema Šavi. Spasić. Đurić je napravio prekršaj. Sve vidi sudija Neđo Mrđa. Ponovo kapiten gostiju Kosta Spasić. Nema prekršaja Zulfić. Pokušao je da upusti Stefana Šaviju. Do koga nije došla lopta. Napade u gostiji po desnoj strani preko petice Nemanje Milosavljević. Potom Roganović pogrešio u predaji. Na kraju se nisu najbolje razumeli domaći fudbaleri. Plavšić. Vraćena lopta ka Veselinoviću. Šavija. Pao je Šavija. Biće javna opomena sigurno za gostujućeg fudbalera. To je 15-ica Vladimir Pajković. Treća javna opomena za gostujuće fudbalere. Ipak Davidović ide van terena. Nije mogao više. Igrač sa brojem 4, Marko Šiškov, će biti u igri do kraja današnje utakmice. Kombinuju domaći fudbaleri. Dejan Đurić ipak stigao do lopte. Može prilika se učini nešto više. Zulfić šutira sa ivice 16 terca. Lagana lopta Irfana Zulfića, tako da nije bilo prevelikog posla za čuvara mreže ekipe Podunavca Milana Vidakovića. Kombinuju igrači u beloj opremi. To su domaći fudbaleri. Malo je na pamet odigrao ovim trenucima Nikola Anđelković, ali mu ne treba zameriti. Naravno, žestoko se bori Nikola danas sa vrlo dobrim fudbalerima Podunavca iz Belegiša. Trener gostiju pravi još jednu zamenu. Van terena ide devetka Labović, a u igre je, čini mi se, fudbaler sa brojem 16 Danilo Mugoša. Dakle, Danilo Mugoša umesto Marka Labovića. Dosuđen je prekršaj u korist ekipe Teksilca koji je odmah izveden. Dejan Đurić.
kombinacija sa Plavšićem, koji je pokušao da uposli Marka Šiškova, ali nije u tome uspio. Dalje traje akcija futbalera u beloj opremi. Šavija, udarac se biće novi korner, odnosno udarac ugla za ekipu Tiksilca, koju će najverovatnije izvesti Mladen Veselinović. On izvodi udarce s ugla sa desne, a sa leve strane to čini Miloš Plavšić. Ponovo velika gužva u kaznenom prostoru ekipe Podunavca iz Belegiša. U toku je 40. minut drugog poluvremena, odnosno 85. minut susreta. Ekipa Tiksilca pre 20 minuta golom Dejana Đurića i dalje ima prednost od jednog gola i vodi minimalnim rezultatom od 1:0. Stefan Šormaz će ubaciti loptu u igru. Odnosno, to će ipak učiniti Miloš Zekić. Izgubili su loptu domaći fudbaleri, ali samo za trenutak. I dalje Šormaz ide ka kaznenom prostoru. Kombinacija sa Đurićem. Đurić je pokušao da uposti Nikolu Anđelkovića, koji može da centira. Međutim, on se odlučio na povratnu loptu ka Šiškovu. Balon lopta Marka Šiškova završava svoj put u golautu i pripaće gostujućem čuvaru mreže Milanu Vidakoviću. Po završetku utakmice, kao što ste navikli, poštovani gledalci, uzet ćemo izjave od aktera današnjeg meča, odnosno predstavnika i jednog i drugog kluba, tako da vam preporučujemo da ostanete sa nama do kraja današnje prvenstvene utakmice 17. kola Republičke lige Grupa Vojvodina. Prekršaj na sredini terena izveo je Miloš Plavšić. Lopta prema Anđelkoviću, koji nije uspeo da je stigne. Tako da u finišu meča gosti imaju priliku da organizuju novu akciju. Jovanović. Šavija. Pustio je Šormaz Ulfiću, koji je bio izblokiran. Reakcija protivničke odbrane. Nema prekršaja za domaćina, tako da lopta pripada gostima iz Belegiša. Napad ekipe Podunavca po desnoj strani. Presečena je akcija od strane Vuka Rančića. Zulfić odmah ka Stefanu Šormazu. Dejan Đurić je strelac jednog pogotka do sada. Kombinacija sa Marjanovićem. Đurić traži loptu Anđelkovića, možda prilika se učini nešto više. Na kraju lopta završava svoj put van terena, ali koliko pokazuje sudija Mrđa, bit će udarac u ugla za domaćina, kojeg po pravilu sa ove strane izvodi Mladen Veselinović. Međutim, koliko vidimo, ipak će to učiniti Miloš Plavšić. Sami finiš utakmice, Tiksilac drži sve u svojim rukama i na putu je da zabeleži drugu pobedu ovog proleća, odnosno sedmu pobedu za redom u Republičkoj fudbalskoj ligi Grupa Vojvodina. Centar šut u kazneni prostor,
Prilika se učini nešto više. Šormaz, odnosno Šiškov, izvinjavam se, na kraju ništa od ove akcije. Lopta je završila put u golautu i pripašće gostujućem čuvaru mreže Milanu Vidakoviću. Zadovoljni su i jedni i drugi, svakako zadovoljni domaći fudbaleri koji su na putu da zabeleže još jednu dragocenu pobedu na derbiju protiv ekipe Podunavca. Videli smo sve o svemu dosta kvalitetan fudbal danas u Očacima. Ono što je najbitnije za domaće simpatizere jeste još jedna pobeda ove sezone, čime se učvršćuje liderska pozicija. Ubačena lopta u igru. Zulfić vodi borbu za loptu. Zekić. Ponovo Zulfić. Plavšić. Potom Anđelković. Previše je hteo Nikola Anđelković. Pajković je zbacio loptu van terena. Drugi minut sudijske nadoknade. Teksilac i dalje o 64. minuta pogotkom Dejana Đurića vodi sa 1:0. Milo Savljević. Potom Maksimović, Milo Savljević. Vraćena lopta ka golmanu Vidakoviću. Miloš Plavšić izgubio loptu. Potom Spasić. Na kraju interveniše Šiškov. Zekić. Izgleda se Irfan Zulfić žali na lakšu povredu. Pružio maksimum danas, imao je bezbroj duela sa protivničkim fudbalerima. Tako da u ovim trenucima još jedan kraći prekid na gradskom stadionu u Očacima. Publika polako, ali sigurno napušta gradski stadion. Do duše danas manje gledalaca u odnosu na prethodni meč protiv Naftagasa i Zelemira, ali verujemo da će za dve nedelje biti znatno više publike ovde na gradskom stadionu. Teksilac je najavio pohod na prvom mjestu, trenutno je lider među vojvođanskim srpskoligašima i na putu je da uđe u prvu ligu Srbije. Prekid utakmice i dalje traje, jer je na terenu Irfan Zulfić. Njemu se ukazuje lekarska pomoć od strane fizioterapeuta domaćina Miloša Markovića. U narednom kolu Teksila će biti slobodan. I onda za dve nedelje na gradski stadion dolazi tim 1. maja iz Rume. Ekipa Podunavca će naredne subote, odnosno nedelje, pokušati da nadoknadi propušteno sa današnje utakmice. Tako da se prvenstvena nadmetanja u Republičkoj ligi Grupa Vojvodina polako, ali sigurno zahuktavaju.
Ovaj prekid je poprilično potrajao i Irfan Zulfić će najverovatnije morati da napusti teren, tako da će ekipa Teksilca ostati sa desetoricom fudbalera na terenu. Zekić, Veselinović, na kraju Maksimović jakim udarcem uputio loptu ka protivničkom golu. Braća želi da malo dobije na vremenu, tako da se svako trenutka očekuje posljednji sudijski zvižduk glavnog arbitra Neđe Mrđe iz Pančeva. Pretpostavljamo da će utakmica biti nadoknađena zbog onog prekršaja nad Irfanom Zulfićem pre nekoliko trenutaka. Koliko će to trajati, pokazat će arbitar Neđo Mrđa. Očigledno su se predali fudbaleri Podunavca, a sa druge strane domaći igrači željno iščekuju taj posljednji sudijski zvižduk. Ubačena lopta u kazneni prostor ekipe Teksilca, nema opasnosti. Maksimović, pomoćni arbitar, Marko Naumović je podigao zastavicu, što je signal za nedozvoljenu poziciju, tako da će lopta u finišu meča pripasti fudbalerima u beloj opremi. Bojan Brać se priprema da ubaci loptu u igru, puno se odugovlači u ovim trenucima u taboru Teksilca. U ovom trenutku utakmica završena, dakle u 17. kolu Republičke fudbalske lige Grupa Vojvodina. Ekipa Teksilca je savladala Podunavac iz Belegiša rezultatom 1:0. Jedini pogodak postigao je Dejan Đurić u 64. minutu utakmice.